Reakcije na sramotnu odluku Nogometnog saveza BiH i dalje ne prestaju stizati. Jedna od njih je stigla i od najvatrenijih navijača reprezentacije bosansko-hercegovačkih fanatikosa. Najvatrenija navijačka grupa iskazala je nezadovoljstvo povodom zakazanog meča protiv selekcije Rusije, jer je ova država pod sankcijama UEFA i FIFA. Fanatikosi su na svojim službenim stranicama na društvenim mrežama poslali kratku, ali i jasnu poruku – bojkot. S druge strane, svoj komentar za Hayat TV je dao i bivši selektor reprezentacije Mehmet Baždarević, koji je između ostalog poručio igračima da se ne libe i da javno kažu ono što misle kada je riječ o ovoj utakmici. Radi se ozbiljnim ljudima, ali mislim da je njihova odluka vrlo, vrlo neozbiljna i mislim da nije mi uopšte jasno zašto je uopšte došlo do da razmišlja da se igra utakmica u ovom momentu sa reprezentacijom Rusije, koju sigurno bi mi željeli da do toga dođe, da su nekakva normalna vremena. Mislim, zašto nam je trebao ovaj publicitet i ova reklama vrlo negativna, koja će sigurno doneti puno problema, pogotovo našim reprezentativcima, a da ne kažem svima onima koji radi u futbalu. Prema tome, ja sam kategoričan, to je odluka, ne, zašto uopšte u ovom momentu smo razmišljali o takvoj jednoj utakmici i mislim sa kojim pravom su ljudi koji su donijeli odluku to odlučili, a da ne konsultuju, ne znam da li su uopšte konsultovali selektora, savjetnike, toliko ima savjetnika nekakvi u futbalskom savezu. Mislim, onako rekao bi vrlo neozbiljno, neozbiljno šta se radi sa jednom ozbiljnom institucijom. Mislim da je morao biti konsultovan selektor i stručni štab i mislim da su oni možda mogli da rezonuju koliko je njihova moć, da jednostavno kažu ljudima iz Fudbalskog saveza da to u ovom momentu nije uopšte dobro, ni za njih, ni za igrače, ni za bilo koga.